Izraelski tenkovi i trupe ušli su u grad Rafa na jugu Gaze, gde su stigli na oko 200 metara od granice sa Egiptom, rekli su palestinski i egipatski zvaničnici koji su tražili da ostanu anonimni, prenosi AP. Egipatski zvaničnik rekao je za agenciju da se čini da je reč o operaciji ograničenog obima, kao i da su izraelski zvaničnici obavestili Egipat da će se trupe povući posle završetka operacije. Izraelske odbrambene snage, IDF, odbile su da komentarišu ove navode, AP nije mogao nezavisno da utvrdi obim operacije. Informacija dolazi dan posle naredbe Izraela o evakuaciji više od 100.000 Palestinaca iz istočne Rafe u sigurnu zonu u blizini grada Khan Yunis. Izraelske odbrambene snage, IDF, saopštile su ranije da sprovode ciljane udare protiv palestinske militantne grupe Hamas na istoku Rafe. A palestinske vlasti su navele da je najmanje 5 ljudi ubijeno u teškim vazdušnim napadima. Izraelski ratni kabinet juče je odlučio da izvede planiranu operaciju u Rafi da bi se izvršio vojni pritisak na Hamas i pored ranijeg saopštenja Hamasa da je ta palestinska grupa pristala na egipatsko-katarski predlog o prekidu vatre, iz izraelskog kabineta je saopšteno da je cilj operacije u Rafi da se postigne napredak u oslobađanju talaca, kao i drugi ratni ciljevi.